Cena jabuka sorte Granny Smith na pijaci za februar 2022. godine. Cena jabuka sorte Granny Smith u Beogradu bila je 100 dinara po kilogramu. U Kragujevcu cena je bila 50 dinara po kilogramu. U Loznici 60 dinara po kilogramu. U Pirotu također 60 dinara po kilogramu. U Požarevcu 100 dinara po kilogramu. U Smederevu cena se kretala od 40 dinara po kilogramu do 45 dinara po kilogramu. I u Vranju cena se kretala od 60 dinara po kilogramu do 80 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije posjetite portal pijace.com.